ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا. Ashabi su shvatili kako treba jedan prema drugome da se ophode. Na prvom mjestu, ili to bi nam možda bili dovoljno, spomenemo samo Omera i Ebu Bekra. Kako su jedan drugog poštovali. Kako su jedan drugog cijenili. Navodi se da je nakon što je Ebu Bekr preselio i Omer postao halifa. Omer postao prvi čovjek u islamskoj državi. Pa su se ljudi okupili oko njega. Pa neki čovjek počeo da nabraja kakvi su ljudi, ima i takvi, ima i takvi, ima i takvi, onda kaže, ali nisam vidio bolje kod Omera radijallahu anhu. Niko nema bolje od njega. Pa se Omer naljuti. Pa ga također stoko pogleda. Pa se priprema da mu odgovori i puni se. Isto kao bomba kad treba da eksplodira. Puni se. Pa to primetiše drugi ashabi. Pa jedan skoči i kaže, ne, ima bolje od Omera. Ebu Bekr. Omer gleda druge, ko će još da odgovori? Ko će još da kaže nešto? Svi šute. Kaže Omer, svi ste slagali sa vašom šutnjom, samo je ovaj progovorio istinu, koji je rekao da ima bolje od mene. Vi drugi šutite, hoćete da mi udovoljite, a znate da nije tako. A znate da ima neko ko je bio bolji od mene. Ebu Bekr, iako je preselio, kaže bio je bolji od mene. Wallahi, kad je on u pitanju, ja sam bio u zabludi u odnosu prema njemu, isto kao moja zabludjela kamila, koja krene i pobegne mi pa ne mogu da stigne. A on je bio tako ugodan, divan, tako je bio pristupačan, tako je bio nežan, kao najnežniji vjetar koji nosi najljepše blagodati od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je opis, mogu je da kaže u pravu ste, ja sam taj, sad sam ja glavni, tu smo uvijek bili ja i Ebu Bekr, nekad on pobedi, bolje uradi djelo, nekad ja, nekad, mogu je to da kaže Omer. I niko od prisutni ne bi rekao, laže Omer, ili Omer nije rekao istinu. Nego je rekao, bolji je bio Ebu Bekr. Pa onda, kad je prihvatio hilafet, kad je postao halifa, popeo se da održi hutbu, svoju istorijsku hutbu. Taman da progovori, spusti se na jednu stepenicu ispod. Pa mu rekao, zbog čega se spustio na stepenicu ispod? Ebu Bekrova ima stepenice na kojoj je bio Ebu Bekr kad bi držao predavanje. Kaže, vallahi, meni nedolikuje da stanem na stepenici na kojoj je stajao Ebu Bekr. Koliko je bio bolji od mene. Drago mi je da sam bio uz Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže Omer. Drago mi je. Bio sam mu sluga i bio sam njegova isukana sablja. Pazite, sablja Allahovog poslanika. Bio sam njegova isukana sablja. Ali on me je vraćao u korice kad bi god vidio da nije vrijeme. Ne bi mi dao da pogriješim. Pa je preselio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a bio je zadovoljan sa mnom. Što je velika čast. Pa je došao Ebu Bekr. Bio sam mu sluga, kaže Omer. Bio sam mu sluga, služio sam ga. I bio sam njegova isukana sablja. Kad bi god htio, mogao je da me upotrebi, ali me je vraćao u korice, nije mi dao da pogriješim i nije mi dao da idem ispred, odnosno da sečem, kao što je bilo poznato, da je Omer radijallahu anhu bio žestog i tražio bi puno puta od lovoposlenika, lovoposlenče, daj mi priliku, odnosno omogući mi, dozvoli mi da osjećam ovome čovjeku glavu. Daj mi da ga uništim. Progovorio je ružne stvari, progovorio je riječi koje su kufrne, vjerstvo, daj da ga ubijem. Pa kaže Omer radijallahu anhu, Ebu Bekr je preselio, a bio je zadovoljan sa mnom. Došao sam ja na mjestu halife. Nisam ni prić, ni doć, kaže, niti sam približan Ebu Bekru. Ja sam mnogo žestok, kaže Omer radijallahu anhu, ali u ovom trenutku zapamtite da moja žestina nestaje, kaže Omer radijallahu anhu. Moja žestina nestaje. Biću žestok samo prema onima koji budu učinili zulum, nepravdu drugima. Prema njima i dalje ostajem žestok i bit ću žestok. Neću se povlačiti. A oni drugi Allahovi robovi koji budu tražili pravdu i koji budu voljeli pravdu, bit ću im blaži nego blagi, lijepi vjetar koji duha
koji duha ljudima i donosi im samo ono što je hajr. Obratite pažnju kako je Omer radijallahu anhu opisivao Ebu Bekra. Pa kaže, trenutak kad je Allahov poslanik Muhammed sa sebe preselio, Ebu Bekr je prvi uzeo ruku Omerovu i rekao, o Omere, budi ti halifa, evo ja ti dajem prisegu. Pa je Omer izvukao ruku, rekao, astagfirullah, ja rab, koja bi me zemlja držala i koje bi me nebo prekrivalo, da ja budem vođa džemata u kojem se nalazi Ebu Bekr. Da ja budem vođa džemata, da ja vodim džemat, a u njemu Ebu Bekr. Nikad u mom životu, dok si ti živ, ja ispred tebe ne idem. Pazite poštivanje kako je bilo međusobno kod ti Allahovi robova. Da to ih je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i posebno odlikovao i uzdigao.